Generalna provera pred početak prvenstva za fudbalere Bana nije uspela. Juče na gradskom stadionu Trepča iz Kosovske Mitrovice slavila je rezultatom 2:0. Od početka priprema koje su počele 12. jula, Rašanski Zonaš odigrao je 8 kontrolnih utakmica. Od toga ostvarene su 3 pobede, 2 remija i 3 poraza. Beli su trijumfe upisali protiv Rasa, Polimlja i Jedinstvo puteva, poraze od Sloge iz Požege i Fapa, odnosno Trepče, dok pobednika nije bilo u duelima sa Brodarcem i Kuvajtskom Kazmom. Narednog vikenda počeće novo prvenstvo u Šumadijsko-Raškoj zoni, a Raščani će u prva dva kola biti domaćini. Bane će u nedelju, 21. avgusta, u komšijskom derbiju ugostiti Jošanicu iz Novog Pazara, jednog od kandidata za prvo mesto i najviši plasman. U drugom dočekaće Mokru Goru iz Zubinog Potoka. Iako je bilo planirano da proveru pred start sezone u Ligi Raškog okruga imaju juče i fudbaleri Rudara, susret sa ekipom RAS je odložen. Prvi zvanični meč Baljevčani će odigrati u subotu od 18 časova. U prvom kolu dočekaće Mladost iz Vrdila. Prvo gostovanje u novom prvenstvu zeleno-crne imaće u Vrnjačkoj Banji kada će se sastati sa ekipom Goč. Večeras u Baljevcu počinje turnir u malom fudbalu Baljevac 2022. Ove godine učestvovaće 18 ekipa i to samo u kategoriji seniora. Turnir će biti održan na terenu osnovne škole Josip Pančić, a najbolji tim na turniru osvojiće nagradu u iznosu od 150.000 dinara.